S nama u nastavku član NIP-a, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma, Denis Zvizdić. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Puno je tema o kojima bismo danas da razgovaramo, ali hajde da krenemo od onoga što se dešavalo u sudu Bosne i Hercegovine. Definitivno je to vijest dana u našoj zemlji danas. Pročitana je optužnica protiv Milorada Dodika. Međutim, sve je ostalo u sjenci negodovanja zbog promjene sudije u ovom slučaju. Sada je tu sudinica Uzunović. Iz SNSD-a je povezuju sa SDA. Hoće li sud BiH imati kapaciteta da izađe na kraj sa ovim procesom? Ja se nadam da hoće. To je jedna ozbiljna državna institucija koja zajedno sa tužilaštvom je zadužena da čuva i brani zakonitost, red i poredak u Bosni i Hercegovini. Ja sam sasvim siguran da u sudu Bosne i Hercegovine, kao i u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, radi ogroman broj profesionalaca koji svoj posao žele da rade bez pritiska, bez političkog pritiska, bez ovih igrokaza koji se priređuju prilikom svakog novog nastavka suđenja gospodinu Dodiku, kako bi u stvari se sudilo u skladu sa važećim zakonima. Dakle, iznad ulaza u Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država piše da je provođenje pravde najbolji oblik vladavine i to je ono što u stvari čekaju i očekuju svi građani Bosne i Hercegovine. A ovo što se inače dešava u našem javnom prostoru, da ljudi koji su i presuđeni, izvršno presuđeni, i oni kojima je proces suđenja u toku, prave takve vrste medijskog spektakla, prave takve igrokaze, pokušaju da odvuku pažnju javnosti od suštinskih tema ili suštinskih tačaka optužnice, su neke vrste dječjih bolesti. Ja nadam se da ćemo ih prevazići. Da, Radovan Višković danas kaže, nakon izlaska iz sudnice, kako eto sad su na tapetu Srbi, Bošnjaci su već bili, komentarišući presudu bivšem premijeru Federacije Bosne i Hercegovine Fadilu Novaliću, doći će na red i Hrvati, ispade da sud Bosne i Hercegovine sudi zapravo narodima u Bosni i Hercegovini. Pa ja koliko pratim, zaista detaljno pratim političku scenu, čini mi se da ne postoji ni jedan proces članu bilo koje političke partije, a da on ili da oni koji ga brane svoju odbranu ne zasnivaju na činjenici da je to navodno politički proces. Dakle, svi izbjegavaju stvari da pročitaju ili da se pozovu na suštinske tačke optužnice, a ako bi to uradio bilo koji slušalac, gledalac ili čitalac bilo kog portala, onda bi vidjeli da u optužnici za ono za što su ti ljudi okrivljeni nema nikakve veze i da nije riječ o bilo kakvim političkim procesima. Dakle, to stalno odugovlačenje, skretanje pažnje je nešto što je očito taktika onih koji se nalaze u sudskom procesu ili su već presuđeni, ali ponavljam, sud Bosne i Hercegovine u svom sastavu ima veliki, veliki broj vrlo ozbiljnih sudija, jednako kao i tužilaštvo. Bez vladavine prava nemamo šansu da napredujemo i evo da kažem, sve oči javnosti i domaće i regionalne, međunarodne su upravo uperene ka sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine kako bi se procesi koji su u toku, a na bazi zakona i istinske pravde doveli do kraja. Posebno burna reakcija danas bila je vaše koleginice iz parlamentarnih klupa, Sanje Vulić. Bilo je tu i teških riječi, bilo je i psovki. Federalni ministar unutrašnjih poslova traži da se u parlamentu protiv nje pokrene postupak zbog narušavanja ugleda parlamenta. Može li se pravno pokrenuti takav postupak, odnosno u parlamentu, i koje su sankcije u slučaju da se utvrdi da je zaista prekoračila norme? Pa ovo je previše ozbiljna emisija da bi se uopće osvrtali na ponašanje spomenute zastupnice. Ja mislim da trebamo ići dalje sa pitanjima. Ponavljam, sve je to dio jednog igrokaza kako se u javnom prostoru ne bi govorilo o onome zbog čega je optužen gospodin Dodika, kako bi se govorilo o ponašanjima pojedinaca i te opće mase i bulumente poltrona koji ga prate na svako suđenje. Da, proteklu sedmicu u Bosni i Hercegovini obilježila je posjeta više međunarodnih zvaničnika, između ostalih James O'Brien, pomoćnik državnog sekretara SAD-a za Evropu i Evroaziju, nije štedio kritike na račun domaćih zvaničnika. Na meti se našla zapravo i trojka. Na neki način O'Brien je sporazum iz Laktaša nazvao
izuzetno manjkavim i mnogi to komentarišu ovih dana. Kako ste vi shvatili tu njegovu poruku? Pa kao prvo, ja mislim da je riječ o najkonkretnijem i najkonciznijem izlaganju jednog stranog diplomate u posljednjih nekoliko godina, da ne kažem i u posljednjih desetak i više godina, koji je na jedan vrlo seriozan, vrlo argumentovan i vrlo koncizan način napravio presjek političke situacije u Bosni i Hercegovini. Kogod je imao priliku slušati njegovo predavanje ili integralno pročitati njegovo predavanje, potpuno mu je jasno šta se događa u Bosni i Hercegovini i jasne su naznake daljih dešavanja u Bosni i Hercegovini. Dakle, ono što bi narod rekao, pametno mi je i šare dovoljan. Reakcije političara i političkih stranaka koje su na neki način tretirane kroz njegov govor, u stvari najbolje govore o činjenici da je on pogodio tačnu sredinu, da je razotkrio djelovanje tih pojedinaca i političkih partija. Neki od njih su reagovali nervozno, kao što je to uradio gospodin Dodik, koji je posle nastupa gospodina O'Briena, mislim da je dao 10 ili 15 vrlo nesuvislih, nejasnih, neargumentovanih izjava. Drugi šute, ne želeći da pogoršaju svoj onako loš status i položaj zbog koga su prozvani. Kao što kažete, niko tu nije ostao, a da na ispravan način nije tretirana njegova aktivnost. Kako vi onda komentarišete ovo što se tiče trojke i što se tiče dogovora iz Laktaša? Dakle, prvo želim da kažem da svojim nastupima gospodin Dodik želi ponovo da skrene pažnju kako se ne bi govorilo o onome što je posebno podvukao gospodina O'Briena. To je velika opasnost od procesa secesije i opšte korupcije i kriminala u Bosni i Hercegovini, posebno u Republici Srpskoj. A što se tiče trojke, mislim da suština njegovog nastupa se u značajnoj mjeri poklapa sa politikom koju vodi trojka u posljednjih godinu dana. Dakle, to je politika u koji se ne ulazi u dnevno politički sukob sa Dodikom i drugim nacionalistima kojima je to u stvari hrana i pogonsko gorivo za homogenizaciju njihovog biračkog tijela. Naravno, on je kritikovao i odlazak u Laktaše, ja lično mislim sa pravom, ali koliko ja znam o Laktašima, nije potpisan bilo kakav sporazum. Dakle, u Laktašima se razgovaralo, ali nije postignut dogovor upravo o onim temama koje su aktualne ovih dana. Da, ali je bilo najava da će biti dogovora. Mijenjali se nakon ove posjete i ovih komentara O'Briena stav prema tom načelnom dogovoru iz Laktaša. Kako će se trojka sada odnositi prema tome? Hoćete li probati dovesti tu stvar do kraja? Pa vidite, ja lično mislim da do marta, do kada imamo orijentacioni rok za pozitivan izvještaj, kako bi posle njega bili otvoreni pregovori Bosne i Hercegovine s Europskom unijom, trojka i opće državna koalicija mora biti posvećena isključivo i samo onim temama, onim zakonima, strategijama i sporazumima koji nam mogu donijeti korist, koji mogu pokazati kredibilan napredak na realizaciji evropske agende. O drugim temama nemamo vremena. Zašto se onda ulazimo u priču o ustavnim pitanjima kada se zna da su to teme za koje treba i široki konsenzus i puno vremena? Nekako se čini da je to bilo u datom trenutku samo zamagljivanje ovog cilja koji je možda bio ili se činio da je bio na dohvat ruke? Pa to se naravno može posmatrati i na takav način. Ja mislim da je razgovor tekao na način da je svaka od članica koalicije u stvari pokušala da iznese šta su za nju prioriteti. Da sve skupa na kraju je to stavljeno u neki zapisnik koji se može nazvati željoteka političkih partija koje čine koalicijonu većinu, ali taj zapisnik nije pretvoren u konkretne zaključke, niti je verificiran, niti postoji kakav pisanje. Da, ali od njega zavisi hoće li se napraviti ovi iskoraci koje Brisel očekuje od Bosne i Hercegovine do marta, a između ostalog na to čeka, čini mi se, i visoki predstavnik da vidi šta će sa tim nametanjem tehničkih izmjena izbornog zakona. Dakle, mnogo stvari zavisi od provođenja tog
dogovora ili kako god ga vi definišete. Da, ali u onome segmentu kojem sve političke partije kažu da su opredeljene za evropske integracije. Ako smo istinski opredeljeni za evropske integracije, a ne deklarativno, onda će na stolu do početka marta biti usvajanje zakona o pranju novca i finansiranju terorističkih aktivnosti, sprečavanju pranja novca i finansiranju terorističkih aktivnosti, zakon o sukobu interesa, Frontex, zakon o državnoj službi itd. Dakle, one teme o kojima smo razgovarali sa von der Leyen i koje su stvari na stolu kao kredibilan napredak na putu evropskih integracija. Kada otvorimo pregovore, otvaramo prvi klaster pregovora, otvaraju se pregovaračka poglavlja i unutar njih ćemo razgovarati o svim drugim elementima, pogotovo o pravosuđu i vladavini prava. Dakle, dogovorimo ćemo kasnije. Nema vremena da govorimo niti o Ustavnom sudu, niti o izbornom zakonu. Niti kako bilo mislite, nema vremena za izborni zakon? Ako Schmidt čeka da vidi šta će ja sa stranke dogovoriti? Što je bila napomena u zapisniku, u izborni zakon u kojim se ulazi u političko-izborni i izbornog zakona, raspakivanje ustava. Hoće li se dakle trojka dogovoriti zajedno sa ovim partnerima oko tih tehničkih izmjena? Hoće li biti nekog dogovora na tom planu, s obzirom da vrijeme curi i jako malo je ostalo? Vi ste sami sebi dali taj rok do kraja februara da će se napraviti dogovor. Ima li nekog pomaka? Šta ste zapravo konkretno vi dogovorili? Jer je to još uvijek enigma za bosansko-hercegovačku javnost kada je u pitanju izborni zakon. Dakle, trojka ima šansu da se dogovori do kraja februara, da se podrže one izmjene izbornog zakona koji će izbore učiniti poštenim, transparentnim i unutar koji će se povećati integritet izbornog procesa. Ja lično sam glasao. Podrazumijevate li pod tim i dakle povećanje cenzusa i obavezno glasanje? Ne. Dakle, to su samo izmjene koje se tiču integriteta izbornog procesa za koje sam ja između ostalog i glasao na predstavničkom domu. Dakle, trojka očito ima dvije varijante ili dva izbora u narednih mjesec dana. To je da se trojka dogovori i da se podrže ona rješenja koja će izborni proces učiniti maksimalno transparentnim kako bi svaki građanin znao da je njegov glas otišao onoj političkoj partiji pojedincu koji mu je dao. Ili ako to ne uradi, onda će doći do pod navodnicima nametanja takvog zakona od gospodina Schmidta. I evo ja pozivam gospodina Schmidta, ako to koaliciona vlast ne uradi do početka marta, da on svakako reaguje u skladu sa svojim bonskim ovlastima. Jer u ovom trenutku najvažnija stvar je izbore učiniti poštenim. Ako i dalje ostane ova praksa koju smo svjedočili 22. godine, pa molim vas, želim radi javnosti samo da ponovim da je samo u jednoj običnoj kontroli izbornih glasova, na primjer u Doboju, otkriveno, koliko se sada sjećam, skoro 18.000 nevažećih listića. Pazite, u jednoj običnoj kontroli, samo u jednoj općini. Dakle, najvažnije izbore učiniti demokratskim, transparentnim i javnim. A onda ćemo, naravno, u nastavku govoriti o svim drugim detaljima. Da, ali mnogo toga iz tog uslovnog dogovora koalicija pod lupom kritikuje. Kaže, stranke na vlasti žele kontrolu nad Centralnom izbornom komisijom, izbornim procesom. Vi ste donedavno bili opozicija, bili ste strogo protiv ovoga. Kako odjednom da mijenjate stav po tom pitanju? Pa mislim da barem ja sam vrlo konzistentan u svojim stavovima. Ozbiljna je naravno priča i analiza da li treba povećati cenzus ili smanjiti cenzus recimo na općinskim izborima u Republici Srpskoj, što bi omogućilo i drugim strankama koje nisu, ne okupljaju dominantno biračko tijelo iz reda srpskog naroda, ali da ostvare određeni rezultat i imaju svoje vijećnike kako bi mogle uticati na lokalnu politiku i budžete lokalnih politika. Pitanje je da li treba zatvarati liste ili i dalje ostaviti slobodnim, transparentnim itd. Dakle, to su pitanja za neke naredne. Najbitnije je, čini mi se, to ko će kontrolisati Centralnu izbornu komisiju. Odlično. Slažem se. Dakle, ja sam više puta ovdje izjavio da neću glasati za bilo kakvu vanzakonsku smjenu Centralne izborne komisije. Vi znate da je bilo takva ideja da se to uradi na parlamentu. Na svim sastancima sam vrlo jasno rekao da nemamo zakonsko uporište da smijenimo Centralnu izbornu komisiju za razliku od uporišta koje smo imali kada je došlo prošli put do smjene Centralne izborne komisije, jer komisija za izbor nije u roku 30 dana dostavila nove kandidate. No, postoje sada pravo pitanje, je li ova Centralna izborna komisija pod političkom kontrolom? Evo, ja neću dalje analizirati tu situaciju. Svi dobro poznajemo političku situaciju, znamo kako se... Da, ali nekima to nije smetalo do prije godinu dana, sad odjednom im smeta. Slažem se i tu.
Postoji naravno disproporcija u takvom ponašanju, ali ono što ja najviše zamjeram Centralnoj izbornoj komisiji je nedostatak hrabrosti, iako su zato imali zakonski osnov, da reaguju na sve nepravilnosti koje su se desile 22. godine. Na kraju Centralna komisija nije odgovorila ozbiljno niti na jednu primjedbu, ni na jedan jezik mržnje koji je korišten na izborima 22. godine. I vi i ja smo svjedoci da su na nekim političkim tribinama korišteni pozivi ili takvi izrazi koji optuživaju trojku da će ona biti uzrokom novih masovnih grobnica, Tomašića i tako dalje. Centralna izborna komisija nije ništa uradila. Na izborima u Tuzli na velikom broju izbornih jedinica kandidati su dobili 100% glasova. To se ne dešava ni u Sjevernoj Koreji. Nismo imali reakciju i konačno izbori za predsjednika Republike Srpske u kojoj je bilo jasno da postoji desetina hiljada nevažećih listića o kojima Centralna izborna komisija nije razgovarala. Dakle, zamjeram im nedosljednost, netransparentnost i nedovoljan nivo hrabrosti da uđu u procese da opravdaju i učine poštenim izborni proces. Da se dotaknemo i drugih tema, skupa s rukovodstvom parlamentarne skupštine, sastali ste se u četvrtak u Sarajevu sa delegacijom Sjevernoatlantskog vijeća. Istakli ste da je članstvo u NATO savezu najvažniji nulti prioritet za Bosnu i Hercegovinu. S obzirom na pozicije Republike Srpske po ovom pitanju. Je li to dobar potez? Dakle, stavite tu temu u fokus ako znate da nema konsenzusa unutar Bosne i Hercegovine. Mi to moramo posmatrati na dva načina. Naravno, ja i dalje smatram, kao što sam uvijek smatrao, da je apsolutni prioritet Bosne i Hercegovine članstvo u NATO savezu. Dakle, to je nulti prioritet za Bosnu i Hercegovinu, imajući u vidu geopolitičku situaciju, imajući u vidu agresiju Ruske federacije. Da, ali zašto je vlast naše zemlje onda propustila da prošle godine pošalje program reformi okcije? I to ću naravno odgovoriti. Drugi aspekt gledanja jeste da mi više pričamo o tome da li postoji saglasnost političkih struktura iz Republike Srpske, a manje o činjenici da u svim važećim zakonima i strategijama je NATO članstvo Bosne i Hercegovine definirano kao jedan od dva najvažnija vanjsko-politička prioriteta. Dakle, oni koji su protiv toga, oni i dalje djeluju, dakle, protiv važećih zakona Bosne i Hercegovine. Dakle, to je bio jedan ozbiljan događaj. Došli su ministri svih članica NATO saveza. To je bila jedna ozbiljna posjeta koja će sasvim sigurno rezultirati ovdje ozbiljnim aktivnostima NATO saveza koje ćemo vidjeti u narednom i kratkoročnom i dugoročnom periodu. Ja sam se recimo posebno osvrnuo i nadovezao se na činjenicu koju je rekao zamjenik generalnog sekretara NATO-a, a u konačnici i gospodin O'Brien, da je povećanje radikalne retorike je jedan od najvećih problema u Bosni i Hercegovini. Dakle, riječ o radikalnoj retorici, vraćanju 90. jeziku mržnje. I zbog toga sam predložio da jedan od centara izvrsnosti koje ima NATO pakt bude ili u Brčkom kao centar za borbu protiv dezinformacija ili u Sarajevu kao centar za jačanje demokratske otpornosti Bosne i Hercegovine, a u nastavku da NATO razmišlja da etablira i NATO koleđ za Zapadni Balkan upravo da, ali evo u Bosni i Hercegovini, evo Forzaroni, nisu dovoljan garant mira i sigurnosti. Jesu, ali naravno, barem ja daleko više, mnogo više vjerujem NATO savezu. Ja sam potpuno siguran i ubjeđen kad bi NATO savez etablirao centar za borbu protiv dezinformacija u Brčkom i poslao određeni broj svojih službenika, da bi to značajno povećalo sigurnost u Bosni i Hercegovini, da bi automatizmom bile zaustavljene sve priče o mogućoj podjeli i secesije Bosne i Hercegovine, a Bosna i Hercegovina postala značajniji dio u mozaiku kolektivne bezbjednosti čitave Evrope. Dakle, a propos ovog programa reformi, da, NATO put je nulti prioritet. Program reformi mora biti odaslan u NATO savez. Ja, koliko sam čuo, barem juče ili prekuće, izjavu predsjednika komisije, nažalost, koja je preimenovana za saradnju, a ne za članstvo u NATO savezu. To treba promijeniti ponovo za članstvo u NATO savezu, da je program reforme... Je li za to ponovo potreban konsenzus
strana? Pa vjerovatno će biti, ali na tome treba kontinuirano raditi, jer ja sam siguran da će doći vrijeme kada će se i unutar političkog spektra stranaka iz Republike Srpske doći ljudi koji će NATO savez shvatiti ne kao neprijatelja, nego nekoga ko može donijeti permanentan mir i dugoročnu stabilnost. Ako bi, da, pa možete misliti da su recimo Njemačka i Francuska ponašali tako kao što se ponašaju političari iz Republike Srpske, kad bi uopće došlo do formiranja Evropske zajednice, formiranja udruženja za ugalj, čelik i tako dalje, a ljudi su to uradili 4-5 godina posle Drugog svjetskog rata, u kojem je poginulo preko 50 miliona ljudi. Dakle, to je nonsens. Da se kratko osvrnemo na prošlosedmičnu sjednicu predstavničkog doma. Usvojen je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudskom tužilačkom savjetu. Zakon donesen prošle godine, novi najavljen za ovu godinu. U međuvremenu se ovaj zapravo mijenja i dopunjava. Šta to govori o samoj pripremljenosti ovog zakonskog rješenja? Pa to je urađeno na bazi sugestija koje smo dobili iz Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Prihvatili smo njihove argumente da ne mogu tako brzo usvojiti sve potrebne podzakonske akte i sve druge organe i institucije koje će se baviti pitanjem provjere sukoba interesa, integriteta sudija i tužilaca. Evo da kažem, prihvatili smo te argumente, izašli smo njima u susret i usvojili smo izmjene i dopune Zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. I dalje nastavno, i dalje naravno ostaje obaveza da se integralno izradi i usvoji novi zakon o VSTB-u, ali to nije naravno obaveza za otvaranje pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Tako da nastojimo da svi zakoni budu usklađeni sa standardima, normativima i direktivama, odnosno sa pravnom stečevinom Evropske unije. Bosna ima puno svojih specifičnosti kad znamo da moramo prihvatiti evropske standarde, a na neki način pokušati u to utopiti i bosanske specifičnosti, onda izrada takvih zakona zahtjeva određeno vrijeme. Ali evo, idemo korak po korak. Dakle, usvojeno je 5 ili 6 zakona. Nama još trebaju 2 zakona da bi otvorili pregovore s Europskom unijom. Jedan je u Domu naroda. Predstavnički dom ga je već usvojio. To je ovaj zakon o... Imate garancije da ukoliko ti zakoni budu usvojeni, da ćemo u martu imati datum? Pa bilo bi teško osporiti da je to kredibilan napredak Bosne i Hercegovine prema evropskim integracijama. Ponavljam, ako bi se usvojio zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti, koji nije bitan samo za evropski put, nego je bitan uopće za financijsko-bankarski sektor i ekonomski život u Bosni i Hercegovini, ako bi se usvojio zakon o sukobu interesa i napravio pomak na postizanju sporazuma sa Frontexom, bilo bi teško bilo kome u Evropi, pa i onima koji su skeptici, ne otvoriti pregovore sa Bosnom i Hercegovinom. Da, ali predsjedavajući čara je... Evo, samo jednu rečenicu, ako mi dozvolite. Posebno imajući u vidu da bi se onda proces otvaranja pregovora Bosne i Hercegovine isključivo bi bio posmatran sa administrativno-tehničkog stanovišta, ali ne i sa globalno političkog kako je posmatran proces otvaranja pregovora za Ukrajinu i Moldaviju. Jedan vaš kolega kaže ovdje, ukoliko zaista želimo da ubrzamo evropski put, trebali bi zasjedati ne jednom mjesečno, nego možda čak i jednom sedmično, pa i svaki dan. Predsjedavajući Čavara narednu sjednicu zakazao tek za kraj februara, 28. februar. Je li to izbjegavanje prosto da se napravi pomak? Šta se može uraditi predposljednjeg dana mjeseca? Dinamika rada parlamenta mora pratiti dinamiku rada vijeća ministara. Dakle, vijeće ministara je izvršni organ. Ja koliko znam, oni se sastaju svake sedmice, što je pohvalno, ali oni moraju producirati dovoljan broj dokumenata i zakonskih i drugih koje upućuju ka Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Dakle, mi u kolegiju predstavničkog doma uvijek damo orijentacioni datum naredne sjednice, ali uvijek sa jednim dodatkom kažemo da smo spremni održati ili hitnu sjednicu ili redovnu sjednicu u slučaju da dođe dovoljan broj materijala. Očekujete da će biti takvih ovog mjeseca? Pa recimo, ako dođe budžet institucija Bosne i Hercegovine, u bilo kada da dođe, mi ćemo 2 dana poslije toga organizovati hitnu sjednicu predstavničkog doma za budžet. Ako bi došao bilo koji od evropskih zakona, mi smo spremni da organizujemo
organizujemo hitnu sjednicu s evropskim zakonima. Dakle, zaista smo spremni da adekvatno i pravovremeno reagujemo za sve ono što može ubrzati napredak Bosne i Hercegovine prema putu evropskih integracija ili olakšati i učiniti ugodniji život građanima Bosne i Hercegovine. I evo za kraj naredne sedmice u parlamentu će se održati međunarodna konferencija članovi parlamenta i vjerski lideri za mir i suživot, tako se, ako se ne varam, zove. Da. Koga će sve okupiti i koji je zapravo cilj te konferencije? Prvo, to je jedan od 14 prioriteta koji nas čeka na putu evropskih integracija, stvaranje okruženja koje je povoljno za mir, toleranciju, suživot i pomirenje. Ona je međunarodnog karaktera. Očekujemo preko 300 učesnika, od kojih će jedna trećina doći van Bosne i Hercegovine. Riječ je o etabliranim ljudima koji se upravo bave ovim temama i dolaze iz multikulturnih, multietničkih sredina i u kojima su uspjeli napraviti jednu koheziju unutar različitih etničkih grupa. Dakle, suština ove konferencije je da one kvalitete, onaj kod Bosne i Hercegovine, a ja ponavljam da mi već 400 ili 500 godina ovdje pripadnici različitih etničkih skupina i različitih religija žive zajedno, da taj kult komšiluka, da taj kult moralnih vrijednosti vjere, da taj kult civilizacijskih vrijednosti sačuvamo, da ga predstavimo kao nešto što je prednost Bosne i Hercegovine, upravo u jednom otvorenom dijalogu između ljudi izvršne zakonodavne vlasti i vjerskih lidera i da nam to u stvari na neki način bude putokaz i brana za borbu protiv svih oblika mržnje, bez obzira na rasnu, etničku, vjersku ili bilo koju drugu pripadnost bilo koji je građana Bosne i Hercegovine. To je dobra poruka i za kompletan region, a to je dobra poruka i za Evropu, jer Bosna i Hercegovina taj svoj kvalitet će u konačnici unijeti u Evropsku uniju. Gospodine Zvizdiću, hvala vam puno za izdvojeno vrijeme i ovo gostovanje. Hvala vam.